Više od mesec dana trajale su sportske i ostale aktivnosti predviđene u sklopu sunčane jeseni života koju su zajednički organizovali Udruženje penzionera, Crveni krst, Opštinsko udruženje invalida rada i opština Šid. U okviru završnog okupljanja učesnika dodeljena su priznanja i medalje najuspešnijima. U takmičenjima je učestvovalo oko 30 pripadnika zlatne dobi. Ja već godinama učestvujem, možda nekih 20-ak i to, od početka, a u pikadu. I kakva je bila konkurencija? Da li je bilo teško doći do medalje? Kod nas je uvek jaka konkurencija. Ja sam zadovoljna i trećim mestom kad sa ovakvim favoritima mogu da se takmičim. Takmičio sam se u igranju šaha, pošto ovde u domu penzionera prije podne radnim danima se igra šah, pa onda ajde da igramo. I igralo se prijateljski, uz priču i šale i to, i desilo se da ja budem prvi, zadovoljan sam rezultatom. Kad nemaš kod kuće šta da radiš, odeš u društvo, ne, i tako da prođe dan, penzioneri već imaju više slobodnog vremena, unuci su odrasli, šta ćeš, ne možeš uvijek biti s babom. Uz poštovanje mera protiv širenja pandemije, zahvalnice i medalje podelila je Dušanka Pestelek, predsjednica Upravnog odbora Crvenog krsta u Šidu. Meni se jako sviđa taj naziv, sunčana jesen života. Meni to toliko lepo zvuči i baš je dobro što nosi takav naziv. Sunčana jesen ove godine je protekla uz sve epidemiološke mere kojih smo se morali pridržavati, pa evo vidjet ćete da je i danas tako. Trajala je ceo mesec sunčana jesen, aktivnosti su bile sve one koje su se održavali i prethodnih godina, a otprilike sunčanu jesen obeležavamo više od 30 godina. Znači, imali smo aktivnosti pecanja, takmičenje u šahu, u pikadu, održan je bazar zdravlja, Crveni krst uz radionice koje rade i deca nekako su pripremili i sitne poklone za sve učesnike u ovim aktivnostima i za one koji nisu stigli da se takmiče. Danas smo došli ovde da podelimo diplome, zahvalnice za sve učesnike, da se družimo i da pozovemo i one penzionere koji iz raznoraznih razloga nisu mogli da učestvuju u ovoj manifestaciji. Završno okupljanje predviđeno u okviru manifestacije Sunčana jesen života proteklo je uz prijatno druženje, razgovor i nešto manji broj penzionera u odnosu na prethodne godine. Do naredne jeseni i ponovnog okupljanja neka su im sunčane i tople staze trećeg doba.